Opština Inđija u problemu zbog budžeta. Požar u Putincima. Lekovi za kronovu bolest o trošku države. U galeriji kuće Vojnovića u Inđiji od petka nova izložba i predavanje. Crkva i vernici danas slave svete mučenike Kozmu i Damjana. Fudbaleri Inđijskog železničara počeli pripreme. U večernjim satima promena vremena, pljuskovi i grmljavina, temperatura narednih dana oko 20 stepeni. Nakon tema koje su se izdvojile u okviru današnjeg Srema danas, idemo opširnije o ovim i ostalim temama. Primjena izdavanja elektronske građevinske dozvole započela je 1. januara 2016. godine uvođenjem funkcionalnog sistema za izdavanje e-dozvola. Na osnovu analize koje je sprovelo Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture u saradnji sa NALED-om, utvrđeno je da je opština Ruma ostvarila najbolje rezultate u izdavanju elektronskih akata za građane. Potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović u nedelju 17. jula na ceremoniji u Beogradu opštinskoj upravi opštine Ruma uručit će priznanje za ostvarene rezultate u oblasti izdavanja elektronskih akata za građane. A juče su većnici opštine Inđija raspravljali o završnom računu za 2015. godinu, a prema novim izveštajima opština se nalazi u nezavidnoj situaciji. Većnici opštine Inđija su na posljednjoj sednici raspravljali o 10 tačaka dnevnog reda. Najviše rasprave izazvalo je usvajanje završnog računa budžeta za 2015. godinu. Naime, prema finansijskom izveštaju, budžet opštine za 2015. godinu je bio u suficitu oko 48 miliona dinara. Međutim, potraživanja prema opštini su preko 800 miliona dinara, a dolaze na naplatu ove godine. Naš predviđeni budžet je bio zamišljeni 3 milijarde i 200, realno je da će se ovo napuniti oko 1 milijardu i 600, a mi smo već zaduženi preko 800 miliona, dakle polovina, a preko 1 milijardu i 200 miliona je potrebno da bi samo fiksne tekuće obaveze se održavali. Predsjednik opštine Inđija Vladimir Gak je najavio da će se njegov tim boriti kako bi pregurao preostalih 6 meseci ove godine i ispunio većinu stavki iz tekućeg budžeta, ali da će to biti teško, pa bi neke mogle biti žrtvovane i prenesene na sledeći budžet. Ono što stalno ponavljamo, jedino što može da nas izvuče iz nekih ozbiljnijih problema, da ne bude blokade računa, da dom zdravlja može da funkcioniše, da Ingas može da funkcioniše, jeste privlačenje novih investicija od kojih je punjenje budžeta najveće, znači to se odnosi pre svega od prodaje opštinskog, odnosno državnog zemljišta, a sa druge strane to je porez na zarade koji je najizdašniji prihod opštine koji je svakodnevni. Sa izuzetno visokim temperaturama koje su proteklih dana zabeležene u Sremskoj Mitrovici, povećao se i broj požara, odnosno intervencija Sremsko-Mitrovačkog vatrogasno-spasilačkog tima, koji je samo u toku prethodnog dana intervenisao čak 10 puta. Jedna od intervencija u toku jučerašnjeg dana bila je upravo zbog nepoštovanja zakona o zaštiti od požara, tačnije člana 50, kojim je zabranjeno spaljivanje na otvorenom prostoru, kako biljnih ostataka posle žetve, tako i smeća. U Laćarku se sa jednog nelegalnog smetlišta na kraju Mačvanske ulice požar izazvan ljudskim faktorom proširio i na okolno rastinje, a požar je brzo ugašen, na sreću u njemu nije bilo žrtava. Veliki požar dogodio se juče u selu Putinci između Rume i Inđije, u kom je izgoreo diskont centru ovog mesta. Na sreću nema povređenih, jer su radnici na vreme reagovali i izašli iz radnje i iz skladišta. Dok su stigle vatrogasne ekipe, pored velikog diskonta, potpuno izgorelo i skladište te još jedan lokal. Policija je izvršila uviđaj, a prema nezvaničnim informacijama pretpostavlja se da su za požar krive instalacije odakle se vatra dalje proširila. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje od 48 sati za 32-godišnjeg državljanina Bosne i Hercegovine zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio dve teške krađe. Sumnja se da je na parkingu u blizini autobuske stanice ukrao 3 bicikla i prodao ih nepoznatoj osobi. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti dovedena saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi.
Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi rasvetljena je provala u prodavnici tehničke robe i pronađen 22-godišnji mladić, osumnjičen za ovo krivično delo. Sumnja se da je ciglom razbio izlog prodavnice u centru grada i ukrao tablet i 4 mobilna telefona, čija se ukupna vrednost procenjuje na oko 120.950 dinara. Ukradeni predmeti su pronađeni i vraćeni vlasniku. Protiv osumnjičenog biće podneta krivična prijava za tešku krađu nadležnom tužilaštvu. A takođe u Rumi identifikovan je radnik pošte koji je sumnjičen da je otvorio tuđu pošiljku poslatu iz inostranstva, iz nje otuđio platnu karticu sa PIN kodom i sa bankomata podigao izvesnu sumu novca. U pretresu njegovog stana policija je pronašla pištolj i 25 metaka u nelegalnom posedu. Zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivična dela zloupotreba službenog položaja, falsifikovanje i zloupotreba platnih kartica, povreda tajnosti pisma i drugih pošiljki i nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija, protiv 38-godišnjeg službenika je podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Građani Srbije koje boluju od ulceroznog kolitisa, reumatoidnog artritisa i Kronove bolesti od danas mogu da se leče biosimilarnim lekovima o trošku države. Biosimilarni lekovi bazirani su na supstancama koje se prirodno nalaze u ljudskom telu. Po odluci Ministarstva zdravlja i vlade, a na predlog Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, ovi lekovi su ušli na pozitivnu C listu i time se Srbija pridružila razvijenim zemljama po pitanju dostupnosti najnovijih načina lečenja zapaljenskih bolesti creva i reumatoidnog artritisa. Osim toga, ušteda za državu i RFZO biće velika, jer ovi lekovi koštaju i do 30% manje od originalnih. Biosimilari su nova verzija postojećih biofarmaceutskih lekova čiji su patenti istekli. Proizvode se upotrebom genetskog materijala identične osnove, a njihova primjena zasnovana je na podjednakoj sigurnosti i efikasnosti kao kod poznatijih lekova, na osnovu kojih su Evropska unija, Kanada i Australija uveli regulative koje omogućavaju upotrebu biosimilarnih lekova još pre 10 godina. Manifestacija Dani Breskve održat će se od 15. do 17. jula u Novom Slankamenu. Otvaranje će početi defileom kulturno-umetničkih društava iz zemlje i regiona koji će se održati na školskom igralištu. Dani Breskve inače su tradicionalna manifestacija koja se ove godine održava po 17. put, a organizator pomenute manifestacije je mesna zajednica Novi Slankamen. U petak 15. jula od 19 časova u galeriji Kuće Vojnovića u Inđiji biće otvorena izložba Watch TV, koja je deo istraživanja pod nazivom Projekat Mind TV. Projekat Mind TV je istraživanje koje su sprovele autorke izložbi Watch TV i one su želele da ukažu roditeljima i starateljima na potrebu medijskog opismenjavanja roditelja, odnosno staratelja, kao i da natera na razmišljanje o postojanju televizije kao medija koji može da u razvoju deteta ostavi snažne posljedice, ukoliko se naravno ne konzumira umereno, objašnjava istoričar Davorin Livaja, koji je rekao nešto više o autorkama. Autorke izložbe su Jelena Kovačević-Vorgučin, profesor na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, i Sibila Petenjer-Butina, predavač na Visokoj tehničkoj školi u Novom Sadu. Motiv na fotografijama su deca, čija lica, snimljena u trenutku gledanja televizije, sugerišu na potpuno odsustvo realnosti i potpuno hipnotišući efekat koji na njih ostavlja konzumiranje ovog medija. O uticaju televizije, samom istraživanju i drugo, posetioci će moći da razgovaraju sa autorkama na diskusiji koja je planirana nakon otvaranja izložbe, koja će biti dostupna publici svakim radnim danom do 28. jula u terminu od 8 do 15 časova. Ulaz na izložbu je slobodan. Srpska pravoslavna crkva i vernici slave rođenu braću rodom iz Rima, svete mučenike i besrebrenike Kozmu i Damjan. Sveti mučenici Kozma i Damjan kršteni su kao deca i vaspitani u hrišćanskom duhu. Imali su veliku blagodat od Boga da leče ljude i životinje od svake bolesti, obično polaganjem ruku. Za svoj trud nisu tražili nagrade, samo su zahtevali od bolesnika da veruje u Gospoda Hrista. Nasledili su veliko imanje, ali su ga razdelili siromasima. Svetu braću su gonitelji hrišćana doveli okovane u lance pred cara Karina, koji im naredi da se odreknu Hrista i prinesu žrtve idolima.
ali braća čudesno izlečiše i samoga cara, te on izjavi svoju veru u Hrista i otpusti ih. Zavida njihovoj slavi, jedan lekar, bivši učitelj, pod izgovorom da beru lekovite trave, odveo ih je u planinu i pobio kamenjem 284. godine. Svetim mučenicima Kozmi i Damjanu, rođenoj braći, rodom iz Rima, u godini se čini još jedan pomen. Pored 14. jula slave se i 14. novembra. U nastavku teme iz sporta, posle početka priprema fudbalskog kluba Inđija i fudbaleri Železničara iz istog mesta su započeli trenažni proces. Ciljevi za narednu sezonu su postavljeni, nekoliko pojačanja je angažovano, a do početka nove sezone ostalo još samo da se kockice uklope u celinu, to jest tim koji će uspeti da ispuni očekivanja. Većina fudbalskih klubova širom Srbije počinje pripreme za predstojeću sezonu, tako i sa fudbalerima Železničara iz Inđije, koji su od ponedeljka ponovo na terenu. Prvi deo priprema rezervisan je, kao što je dobro poznato, za proveru spremnosti igrača i rad na suvo, to jest bez lopti. U ovom delu je više bazirano rad na trčanju, na fizičkoj pripremi, bez lopte, to što najmanje što igrači vole, ali trudimo se da budu raznovrsni treninzi, da igrači lakše podnesu ovaj deo priprema. Prethodne sezone fudbalski klub Železničar osvojio je duplu krunu, prvo mesto u međuopštinskoj ligi Inđija Stara Pazova i opštinski kup, te izborili plasman u viši rang. Takozvana druga sremska liga bi prema ciljevima uprave trebala da bude samo usputna stanica do višeg ranga. Željeni fudbaleri će uskoro početi odbranu pehara u kupu, a u sklopu priprema za predstojeće prepreke je zakazano i nekoliko prijateljskih mečeva. Pripremne utakmice počinjemo da igramo u subotu, igramo protiv fudbalskog kluba Belegiša u Belegišu, u nedelju igramo protiv fudbalskog kluba Slovena iz Rume. To je planirano za ovu nedelju. Sljedeće nedelje igramo 23. igramo prijateljsku utakmicu sa Golubincima, 24. startuje opštinski kup. Pa ne znamo s kim ćemo još da igramo, znači 24. imamo planirano utakmicu opštinskog kupa. U sezoni 2016-2017 fudbalski klub Železničar nastupit će u međuopštinskoj ligi Srem, odakle dve ekipe idu u viši rang, prvu fudbalsku ligu Sremska Mitrovica. Kako vremenske prilike mogu da se predvide, tako meteorolozi naredna tri dana predviđaju kao prava jesenja. Uverimo se o tome u vremenskoj prognozi. U petak promenjivo oblačno i osetno svežije. Krajem dana očekuje se jače oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U toku večeri i noći očekuje se obilnije padavine, maksimalna temperatura do 21 stepen. U subotu još svežije, preovladavaće oblačno sa kišom i obilnim pljuskovima sa grmljavinom, maksimalna temperatura biće svega 18 stepeni. I u nedelju relativno sveže sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U toku večeri očekuje se postepeni prestanak padavina i razvedravanje. U ponedeljak pretežno sunčano i znatno toplije, maksimalna temperatura do 29 stepeni. Narednih dana duvaće umeren do jak zapadni i severozapadni vetar. Zadržava se period sa relativno nepovoljnim uticajem biometeorološke situacije za hronične bolesnike, a naročito se sutra cerebrovaskularnim bolesnicima i osobama sa disanim tegobama savjetuje oprez. Moguće meteoropatske reakcije su reumatski bolovi, neraspoloženje i poremećaj sna. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim dnevnim temperaturama, a neophodna je povećana pažnja u saobraćaju. Opština Inđija u problemu zbog budžeta. Požar u Putincima. Lekovi za kronovu bolest o trošku države. U galeriji kuće Vojnovića u Inđiji od petka nova izložba i predavanje. Crkva i vernici danas slave svete mučenike Kozmu i Damjana. Fudbaleri Inđijskog Železničara počeli pripreme. U večernjim satima promjena vremena, pljuskovi i grmljavina. Temperatura narednih dana oko 20 stepeni. Bile su ovo još jednom ukratko teme koje su obeležile današnji dan u Sremu, a mi vas pozivamo da i u nastavku budete uz programe Radio Televizije Mega. Prijatno!